Dobar vam večer, cijenjeni gledaoci. Pratite dnevnik radio televizije Unsko-sanskog kantona. U najavi dnevnika objavljujemo. U Srebrenici i Doboju održani ponovljeni lokalni izbori. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Šefik Džaferović za naš dnevnik govori o ocjeni trenutnog stanja po pitanju migrantske krize, angažmanu predsjedništva i uticaju ovog problema na evropski put Bosne i Hercegovine. Danas se obilježava Međunarodni dan maternjeg jezika. Šta možemo učiniti da ga sačuvamo? Ne zaboravimo našu usmenu književnost. Pričajmo djecu priče. Danas su djeca uskraćene za slikovni govor. U Srebrenici i Doboju danas su održani ponovljeni lokalni izbori. Odluku o ponavljanju izbora donijela je Centralna izborna komisija zbog nepravilnosti na izborima održanim u novembru prošle godine. Odaziv birača do 16 sati u Doboju je nešto više od 46%, a u Srebrenici oko 39%, saopćila je Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine. Konačne podatke o izlaznosti CIK će saopćiti u 21 sat, dok će prvi preliminarni nekompletni rezultati biti poznati u ponoć. Aktuelna vlada Unsko-sanskog kantona zatekla je 11,5 hiljada korisnika, odnosno građana, koji čekaju na isplatu sudskih presuda koje su presuđene u njihovu korist. Takvi podaci znače da je dug kantona u određenim trenucima prema građanima, odnosno fizičkim i pravnim licima na osnovu sudskih presuda, iznosio uz zatezne kamate preko 200 miliona maraka. Iz tih razloga vlada je morala donijeti plan prema kojem bi se ova dugovanja trebala izmiriti u narednih 10, odnosno 15 godina. Ništa bolja situacija nije ni u općinama, odnosno gradovima. Ovakva dugovanja svake općine, odnosno gradske uprave, godinama se gomilaju i odavno su premašile više 100 hiljada maraka, dok građani godinama čekaju na neko rješenje. Za razliku od Unsko-sanskog kantona i drugih općina i gradova, Bosanski Petrovac nema velikih dugovanja na osnovu izvršnih sudskih presuda. Iznos koji duguju prema pravnim i fizičkim licima manji je kada se uporedi s dugom drugih općinskih, odnosno gradskih uprava. Međutim, kad se sagleda stvarno finansijsko stanje, odnosno godišnji budžet, dugovanja su i tekako velika. Ovakvi problemi postaju veći uz činjenicu da ova općina nije imala organiziran rad pravobranilaštva do 2015. godine. Do tog perioda, zbog nekvalitetnog zastupanja ove općine pred sudovima i drugim organima, imovina općine i prava građana su bila zaista u tom periodu znatno ugrožena. Tako da iz tog perioda, period 2008. do 2015. godine, mi imamo presuda na izvršenju u vrijednosti sa zakonskom zateznom kamatom koja iznosi 12% godišnje, negdje preko 300 hiljada maraka. Konkretno, iz 2010. godine postoji presuda na teret općine Bosanski Petrovac koja je tad iznosila 130, a sad je dug porastao na 260 hiljada konvertibilnih maraka. Dugi i teški sudski procesi očekuju građane u ovakvim borbama za poštivanje njihovih prava. Prema zakonu, od godišnjeg budžeta općina je dužna izdvojiti 5% od ukupnog iznosa za naplatu sudskih presuda, što dodatno komplicira cjelokupnu situaciju. U našem slučaju je to vrlo malo. Mi samo servisiramo kamatu. 15 hiljada godišnje, koliko u našem budžetu se odredi za izvršenje sudskih odluka, recimo na ovih 300 hiljada maraka koliko smo dužni iz nekog ranijeg perioda do 2015. godine, čak ni kamatu jednog od tužitelja ne može podmiriti. Slično je i u ostatku kantona. Grad Cazin duguje oko 650 hiljada konvertibilnih maraka na osnovu svih sudskih presuda, što predstavlja iznos bez zateznih kamata. Ipak naglašeno je da se u svakom budžetu izdvaja dosta veći iznos od onog kojeg nalaže zakon, a prema planiranom ovaj organ uprave u narednih 5 godina isplatit će sva dugovanja. Grad je planirao u budžetu 160 hiljada KM, što je daleko više od predviđenog zakonskog minimuma od 0,3% budžeta. Za 2021. godinu grad Cazin je planirao daleko veći iznos za izvršne presude,
to jest iznos od 450.000 km. Do podataka o dugovanjima glavnog grada kantona nismo uspjeli doći. Izvještaj o izvršenju budžeta grada Bihaća za period prvih 9 mjeseci prethodne godine pokazuje da je izvršeno 51% manje povrata javnih prihoda i sudskih presuda u odnosu na plan izvještajnog perioda. Građani općine, odnosno gradske organe uprave, prema podacima najviše terete zbog neisplaćenih plata prema institucijama čiji su osnivači, ali i različitih kršenja građanskih prava. Međutim, na isplate, prema svim prikazanim podacima, čekaju godinama. Jučerašnja posjeta člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Šefika Džaferovića i federalnog premijera Fadila Novalića rezultirala je najavama o podršci Bihaću i Unsko-sanskom kantonu u narednom periodu. U prvom redu podrška će se odnositi na bihaćki aerodrom, izgradnju doma zdravlja i cestovne infrastrukture. Ono što i dalje uz poboljšanje ambijenta za život građana može uraditi država svakako se tiče rješavanje uzorka problema migrantske krize koja usporava razvoj ovog dijela Bosne i Hercegovine. Više o tome u razgovoru koji slijedi. Migrantska kriza je jedan od gorućih problema koji godinama pritišće građane Unsko-sanskog kantona i ostatka Bosne i Hercegovine. O tome šta predsjedništvo Bosne i Hercegovine može uraditi na rješavanju ove krize, odnosno ublažavanju posljedica, ali i ostalim aktualnim pitanjima, za dnevnik radio televizije Unsko-sanskog kantona govori član predsjedništva Bosne i Hercegovine, gospodin Šefik Džaferović. Gospodine Džaferović, kažete mi, jeste li zadovoljni načinom rješavanja migrantske krize u Unsko-sanskom kantonu i BiH i kako ocjenjujete trenutnu situaciju? Ja mislim da smo u proteklih nekoliko mjeseci konačno počeli da na neki način upravljamo migrantskom krizom u našoj zemlji na način kako treba upravljati migrantskom krizom. Dakle, od državnog nivoa preko entitetskih, kantonalnih i lokalnih nivoa uz pomoć, naravno, Evropske komisije i međunarodne zajednice. I mislim da Ministarstvo sigurnosti, ministar Cikotić, na tom planu kao ključna karika u tom lancu rješavanja pitanja migrantske krize radi dobro svoj posao. Predsjedništvo Bosne i Hercegovine, ako ćemo gledati nadležnosti institucija, nema operativne nadležnosti na tome pitanju. Međutim, i članovi predsjedništva i predsjedništvo su jako osjetljivi na pitanje ove migrantske krize. Mi smo direktno, neposredno izabrani od naroda i onda kada niste operativno nadležni, uvijek postoji neka vrsta nadležnosti, neka vrsta brige. Tako da smo mi na sjednicama predsjedništva skoro redovno imali izvještaje i imamo izvještaje o stanju migrantske krize u Bosni i Hercegovini. Podrobno smo pratili stanje ovdje u Unsko-sanskom kantonu, naravno u kantonu Sarajevo, jer su to jedina dva kantona u čitavoj državi koji su opterećeni migrantskom krizom. Nažalost, drugi u Republici Srpskoj, na primjer, u područjima gdje je HDZ na vlasti, ne žele ove migrante i na taj način se nanosi jedna ogromna nepravda prema ova dva kantona. Usvojili smo neke bitne zaključke koje su već realizirane. Na primjer, predsjedništvo Bosne i Hercegovine je zaključilo i zatražilo da se migrantski centri izmještaju iz naseljenih mjesta. I to je politika s kojom mi treba da nastavimo. Dakle, mi jednostavno moramo zaštititi svoje stanovništvo. Naši ljudi moraju biti sigurni, naša djeca moraju biti sigurna, život se mora normalno odvijati, a o migrantima brinuti zajedno sa međunarodnom zajednicom, onako kako pravila međunarodnog prava koje uređuju tu oblast određuju, i to će jednostavno tako i biti. Vi vidite da su se od strane predsjedništva angažirali i oružane snage Bosne i Hercegovine, da pokušavamo u ovim zimskim okolnostima da održimo, evo gore, život na Lipi, zahvaljujući opet i kantonalnim i lokalnim vlastima ovdje u Bihaću, i to ćemo nastaviti da radimo. Ali nećemo na taj način riješiti migrantsku krizu. Migrantsku krizu možemo riješiti najbolje tako što ćemo jako zaštititi svoju istočnu granicu. Granicu sa Srbijom i granicu sa Crnom Gorom. Puno je toga što treba da uradimo kada je u pitanju jačanje u ljudstvu,
i u materijalno-tehničkim sredstvima naše granične policije. Potrebno je zaključiti i mislim da ćemo ići ka tome sporazum sa Frontexom, gdje ćemo imati pomoć evropske granične policije i prema granici sa Hrvatskom i prema granici sa Srbijom i sa Crnom Gorom. Treba promijeniti politiku azila. Mislim da Evropska komisija ide u tom smjeru. Skratit će se, ja vjerujem, rokovi kada je u pitanju azil i dalje će moći samo oni koji dobiju azil od zemalja koje ih prihvate, a drugi će se morati vraćati organizirano u zemlje svoga porijekla. Ti ljudi koji su sada i u Bosni i Hercegovini ili će otići prema Evropskoj uniji ili će se vratiti u svoje zemlje. Neće ostati u Bosni i Hercegovini. Prema tome, to su jasne stvari. Naravno, treba zaključiti sporazum o readmisiji. Mi smo pokrenuli to pitanje. Iskoristili smo jednu moju posjetu Pakistanu i zaključili sporazum o readmisiji. On je u fazi ratifikacije. Moram da vam kažem da Pakistan takvu vrstu sporazuma nije dao ni jednoj državi u regionu. Dao je Bosni i Hercegovini. Gospodine Džaferoviću, činjenica je da je migrantska situacija u Bosni i Hercegovini, odnos države prema ovoj situaciji i krizi pod budnim okom Evropske unije i cijelo vrijeme se nalazi pod lupom. Koliko odnos države Bosne i Hercegovine, kada je u pitanju migrantska kriza, može uticati na evropski put Bosne i Hercegovine i uz to pitanje kada možemo očekivati status kandidata BiH? Vidite, Bosna i Hercegovina mora poštovati sve međunarodne akte koje je prihvatila. To je elementarni princip vladavine prava. Ne samo da poštujete domaće pravo, nego međunarodno pravo, i to je da je međunarodno pravo nadređeno domaćem pravu. Jedno od pitanja koje je uređeno međunarodnim pravom je odnos prema migrantima. I mislim da Bosna i Hercegovina, pogotovo u proteklih nekoliko mjeseci, poduzima mjere koje su u skladu sa tim pravilima i mislim da naše ponašanje neće negativno utjecati na evropski put Bosne i Hercegovine. Mislim da se, rekao sam to već, nazire jedan ozbiljan sistem upravljanja migracijama pod vodstvom ministra Cikotića. I to treba naravno dalje izgrađivati. Kada možemo očekivati status kandidata za našu državu? Pod kraj prošle godine je predsjedništvo boravilo u Briselu. Imali smo sastanak sa komesarom za susjedsku politiku gospodinom Varheljijem i rečeno nam je da ako nastavimo da kredibilno ispunjavamo obaveze iz 14 prioriteta iz mišljenja Evropske komisije, da možemo sredinom ove godine očekivati kandidatski status. Bilo bi nužno da vrlo brzo usvojimo zakon o javnim nabavkama, izmjenama i dopunama zakona o Visokom sudskom i tužilačkom vijeću i zakon o sprečavanju sukoba interesa. I mislim da bi tada, uz otvaranje nekog procesa razgovora vezanih za implementaciju odluke ili odluka Europskog suda za ljudska prava, mogli očekivati kandidatski status onako kako je komesar Varhelji nama tom prilikom kazao. Hvala vam za ovaj razgovor. Hvala vam na prilici da govorim za vašu televiziju. Poštovani gledalci, bio je ovo član predsjedništva Bosne i Hercegovine Šefik Džaferović za Dnevnik radio televizije Unsko-sanskog kantona. Službenici Uprave za indirektno oporezivanje ostvarili su rekordnu zaplinu cigareta na prostorima Bosne i Hercegovine. Spriječili su pokušaj krijumčarenja 585 kartona cigareta ukupne tržišne vrijednosti od 1.608.000 maraka. Krijumčarene cigarete bile su namijenjene crnom tržištu Evropske unije. Aktivnosti na terenu su provedene na osnovu naredbe Suda Bosne i Hercegovine uz podršku Tužilaštva Bosne i Hercegovine. Dežurni tužilac Tužilaštva Bosne i Hercegovine koji je koordinirao akcijom zapljene koju su izvršili ovlašteni uposlenici Uprave za indirektno oporezivanje naredio je lišenje slobode osumnjičenog državljanina Crne Gore koji je upravljao vozilom u kojem je upotrebom specijalističke opreme otkrivena velika količina cigareta u kamionu koji je prevozio drugu vrstu robe. Dežurni tužilac zatražio je privođenje osumnjičenog za kojeg će nakon ispitivanja predložiti određivanje mjere pritvora. Od 1. januara ove godine do 15. februara na svim graničnim prijelazima
evidentirano je 325.359 državljana Bosne i Hercegovine i više od 400.000 stranih državljana. Kada se ovi podaci uporede sa podacima iz prošle godine u istom periodu, a prema podacima granične policije Bosne i Hercegovine, evidentan je pad ulazaka BiH državljana za oko 10%, a stranih za oko 45%. Upravna organizacija pri Ministarstvu sigurnosti Bosne i Hercegovine, odnosno granična policija, bdije nad 1480 km državne granice. Na 14 graničnih prelaza svakodnevno se registruje ulaz i izlaz na teritoriji Bosne i Hercegovine ljudi i vozila. Prvi statistički podaci granične policije govore o padu prekograničnog kretanja. Kretanja BiH državljana su u padu za 10%, dok je stranih državljana koji ulaze i izlaze iz naše zemlje manje za 45%. Od 1. siječnja ove godine do 15. veljače na ulazu u Bosnu i Hercegovinu evidentirano je 325.359 državljana Bosne i Hercegovine, dok je stranih državljana na ulazu evidentirano 431.694. Ako to usporedimo s prošlom godinom, u istom razdoblju na ulazu u Bosnu i Hercegovinu evidentirano je 485.106 državljana Bosne i Hercegovine, a stranih državljana 989.625. U dane vikenda na graničnom prelazu Izačić u našu zemlju ulaze bosansko-hercegovački državljani koji su zaposleni u drugim zemljama. Stranih šoping holičara, naročito iz pograničnih naselja Republike Hrvatske, gotovo da i nema. Ta lice dolaze većinom iz dijaspore, znači to su naši radnici koji rade tamo u inostranstvu i oni dolaze, znači iz petak, znači vraćaju se u nedelju u tim danima neradnim, znači. A što se tiče radnih dana između ponedeljka i petka, znači to je promet u opet dan, znači to je ta lica koja prometuje se do 1000 lica i 350 vozila. Zastoj u kretanju ljudi i vozila preko zvaničnih graničnih prelaza uslovile su stroge higijensko-epidemiološke mjere koje su na snazi od početka epidemije koronavirusa u našoj zemlji i zemljama regije, pa se slobodnije kretanje očekuje tek ukidanjem ili ublažavanjem tih mjera. S druge strane, granična policija duž državne granice na području Unsko-sanskog kantona svakodnevno spriječi do 20 pokušaja ilegalnih izlazaka i ulazaka stranih državljana, odnosno migranata. Kažu, spremni su i na masovnije pojave ilegalnih prelazaka dolaskom toplijeg vremena. U 18. smo minuti dnevnika. U nastavku donosimo dnevni presjek epidemiološke situacije. U Bosni i Hercegovini je 269 novozaraženih osoba, a testirano je ukupno 1725 uzoraka na koronavirus. Prema podacima Entitetskih zavoda za javno zdravstvo i Brčko distrikta, preminulo je 12 osoba. U Federaciji Bosne i Hercegovine 223 su pozitivna uzorka. U RS-u prisustvo virusa potvrđeno je kod 44 osobe. Od ukupno 4 testirana uzorka u Brčko distriktu, dvije su pozitivne osobe. U protekla 24 sata od 43 testirana uzorka novozaraženo je 7 osoba koronavirusom u Unsko-sanskom kantonu. U Bihaću su 4 pozitivna uzorka, dok su 3 novozaražene osobe iz Cazina. Na infektivnom odjelu je 18 pozitivnih pacijenata, a njih 4 diše pomoću respiratora. Pandemija koronavirusa donekle je usporila, ali ne i zaustavila odlazak Bosanaca i Hercegovaca iz svoje zemlje. Nastavlja se trend iseljavanja iz gradova, a posebno je zabrinjavajuća situacija u ruralnim naseljima, gdje je sve više kuća praznih. Stanje je ozbiljno u svim dijelovima zemlje, kažu u Uniji za održivi povratak Bosne i Hercegovine, čiji su volonteri svakodnevno na terenu i u kontaktu sa organizacijama koje prate migracije domaćeg stanovništva. Krajina, sjeveroistok zemlje, zapadni dio pa i dijelovi Hercegovine, koji su važili kao ekonomski najstabilniji, prostor su gdje je iseljavanje najizraženije. Ljudi odlaze zbog loše političke situacije u zemlji.
Uobičajeni dan u bihaćkom naselju Brekovica. Toplo vrijeme u februaru trebalo bi stanovnike izmamiti van kuća, ali tek rijetke, uglavnom one starije, naša kamera zabilježila je u centru naselja. Prazan je i školski plato. Nastava je završila prije podne. Za organiziranje druge smjene nema dovoljan broj školaraca. Ja volim reći da je ova škola nekad primala preko pola hiljade učenika. Ne da kažem 556, već preko pola hiljade, a danas je taj broj sveden na 140. Kao predsjednik mjesne zajednice i član ovog savjeta, jednostavno me je strah nakon prekida ove korone da taj broj neće biti još i manji. Brekovica važi kao jedna od većih mjesnih zajednica u Bihaću, gdje je poslije rata živjelo 4000 stanovnika. Danas broji oko 1500. Porazno je da će uskoro i ovaj broj biti upitan, jer naselje i dalje napuštaju stanovnici. Odlaze svi, samci, ali i cijele porodice. One su nekad živjele u Brekovici, dok su muški članovi odlazili na rad u inostranstvo. Upravo ta komunikacija naših vlasti, mjesnih zajednica, ljudi nije na nekom nivou i ja mislim da ljudi više idu zbog razočarenja u naš način upravljanja, naš način rada. Aladin je jedan od rijetkih mladih ljudi koji je ostao. Njegovi rođaci, komšije, prijatelji odavno su napustili Brekovicu i uglavnom žive u Njemačkoj, Austriji te Sloveniji. Razumije zašto su ljudi, najviše zbog političke situacije u zemlji, napustili Bosnu i Hercegovinu. Oni koji su poput njega još tu, strpljenje polako napušta da će se stvari mijenjati na bolje. Uvijek postoji opcija da se ode. Međutim, kako se stvari budu odvijele u vrlo kratkom vremenu će se znati ovdje još ko će ostati, ko neće. Pandemija koronavirusa tek je na kratko usporila iseljavanje BH državljana. Odlasci su posebno izraženi u Unsko-Sanskom, ali i u drugim dijelovima Bosne i Hercegovine, ističu u Uniji za održivi povratak BH. Krajina Posavina, istok i zapad zemlje, Hercegovina, najčešće se spominju kao prostori masovnog iseljavanja. Ljudi su nemoćni da promijene političku atmosferu koja vlada. Mi smo bili nedavno u Mostaru, pogotovo u pitanju sada glasanja i svega. Vidjeli smo koliko ljudi više ne vjeruju nikakvoj, bez obzira originalnoj nekoj promjeni. Samo ozbiljne mjere pokrenute od vrha države, poput onih koje su radile susjedne države, mogu mijenjati sadašnju lošu sliku u Bosni i Hercegovini, ističe Zukić. Da pokuša dati određene mjere i naravno sve to da bude u određenoj vrsti budžeta, mislim vrsti u jednoj gdje oni izdvajaju mnogo velika sredstva za neke druge prilike i za neke druge namjene, da se nađe mjesto za stimulisanje otvaranja radnih mjesta. Nema zvaničnih podataka o broju ljudi koji godišnje odu da žive i rade van granica Bosne i Hercegovine. Od 2013. godine, od kada Unija za održivi povratak vodi evidenciju, do prošle godine Bosnu i Hercegovinu napustilo je više od 200.000 ljudi. 2019. godina ostaće upamćena kao godina kada je našu državu najviše napustilo njenih stanovnika, čak oko 60.000 osoba. Danas se obilježava Međunarodni dan maternjeg jezika. Posvećen je promociji jezičke i kulturne raznolikosti i višejezičnosti u svijetu u kojem danas postoji oko 7000 različitih jezika. Ovaj dan se u našoj zemlji obilježava u posljednjih 20 godina. Institut za jezik Bosne i Hercegovine pripremio je niz aktivnosti koje će u saradnji sa profesorima, studentima i ustanovama širom zemlje realizirati u narednih mjesec dana. Maternji jezik je konkretna i kompletna cjelovita slika jedne kulture, jednog prostora, u tome smislu jedne države i jednog naroda, sastavni dio čovjeka i njegovog identiteta, odraz mentaliteta, društvena i politička kategorija. Stoga zaslužuje posebnu pažnju u Bosni i Hercegovini, u kojoj je problem njegovo priznavanje. Kad govorimo o Međunarodnom danu maternjeg jezika, onda nam svakako u prvi plan zasigurno upada problem priznavanja jezika, odnosno pitanje
koliko u našem bosansko-hercegovačkom društvu postoji volje da jednostavno priznajemo i da podržavamo i poštivamo jedni druge u svojim vlastitim jezičkim tradicijama. Upravo manifestacija kojom se obilježava Međunarodni dan maternjeg jezika uz aktivnosti Instituta za jezik, pored temeljnog naučno-istraživačkog, ima i cilj da promovira jezičku toleranciju i jezičku demokraciju, rečeno je na konferenciji za medije. Iako se na ovaj dan potiče višejezičnost, istovremeno je i prilika da se naglasi važnost poznavanja i svijest o maternjem jeziku. Ne zaboravimo našu usmenu književnost. Pričajmo djeci priče. Danas su djeca uskraćena za slikovni govor. Izložena su predmetnom, pojmovnom govoru i time su uskraćena za pravu spoznaju svijeta i svog mjesta u svijetu. Kada djeci pričamo priče, jednostavno im vraćamo ljepotu našeg jezika i mislim da je to zapravo rješenje. Naučni krugovi koji se bave jezikom čine sve kako bi maternji jezik u BiH dobio mjesto kakvo zaslužuje. Nastavlja se njegova standardizacija, radi se na izradi rječnika, a uskoro i novog pravopisa bosanskog jezika akademika Dževada Jahića te enciklopedije Bošnjaka. Edicija Bošnjačke književnosti za djecu i mlade izaći će u izdanju Bošnjačke zajednice kulture Preporod. Legendarni kantautor Đorđe Balašević sahranjen je danas u Novom Sadu u krugu najbližih. Porodica je posljednji ispraćaj odlučila organizovati samo za užu rodbinu, a građani su se oprostili od njega onako kako je živio, uz pjesmu. Okupljanja su održana u brojnim gradovima, a jedan od njih sinoć je bio i u Bihaću. Građani Bihaća sinoć su se na gradskoj otoci oprostili od legendarnog novosadskog kantautora Đorđa Balaševića. Skup je organizovan putem društvenih mreža, okupio je starije, ali i mlađe generacije. Kao i svi na društvenim mrežama je nekako najbrže bilo implementirati tu ideju gdje sam objavila status prvo na svom profilu, pa onda na pojedinim grupama žena naših iz grada Bihaća i bio je odaziv. Uz najpoznatije Balaševićeve pjesme okupljeni su pjevali i palili svijeće. Dodaju da je bio među rijetkima koji su istodobno i lokalni i svjetski. U svakom segmentu života možete naći nešto u njegovim pjesmama. U svakom, od 80-ih, 70-ih do dan danas, kad je zadnje napisao ovo dno dna politički, to je Balašević. Na samo ime Balaševića znamo da se radi o muzičkoj legendi. To je čovjek koji je mladima širom bivše Jugoslavije stihovima prenosio poruku ljubavi, jedinstva, a isto tako išao pjesmom protiv mržnje, rasizma, nacionalizma. Đorđe Balašević preminuo je u 67. godini života usled komplikacija izazvanih upalom pluća. Pjevač je iza sebe ostavio brojne hitove, a uz taktove njegovih pjesama odrasle su generacije. Cijenjeni gledaoci, dnevnik radio televizije Unsko-sanskog kantona je završen. Ugodan ostatak večeri uz naš program.